Lekarska ekipa Doma zdravlja Novi Sad sutra će u četvrtak 21. novembra realizovati posljednju nizu akcija u okviru projekta Reaguj danas za zdravije sutra. Cilj je otkrivanje i kontrola faktora rizika i stanja koji čine osnovu prevencije tipa 2 šećerne bolesti, kao i otkrivanje ranih simptoma i postavljanje rane dijagnoze. U mesnoj zajednici Omladinski pokret u ulici Omladinskog pokreta broj 11 sugrađani će od 8 do 10 sati moći da prisustuju prezentacije o faktorima rizika sa posebnim akcentom na ishranu, kao i da obave merenje visine krvnog pritiska, telesne mase i visine obima struka i izračunavanja BMI, da odrede vrednost šećera u krvi, kao i da popune upitnik za procenu rizika za nastanak tipa 2 šećerne bolesti uz individualni rad zdravstvenih radnika s pojedincima koji imaju visok stepen rizika za nastanak šećerne bolesti. Projekat Reaguj danas za zdravije sutra Dom zdravlja sprovodi već 4 godine uz podršku Gradske uprave za zdravstvo. Svaka čast.